Darko Kostić, koji je uhapšen zbog sumnje da je posle žurke u svom iznajmenom stanu jednog mladića vezao i zatvorio u ostavu, danas je na saslušanju u Prvom osnovnom javnom tužiloštvu detaljno izneo odbranu i izjavio da nisu tačne optužbe koje je protiv njega izneo mladić. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. On je izneo detaljnu odbranu pred zamenikom javnog tužioca, negirao je izvršenje oba krivična dela koje su mu stavljene na teret, a tužiloštvo je nakon toga dežurnom sudiji za prethodni postupak podnelo predlog za određivanje pritvora jer postoje osobite okolnosti koje ukazuju da će ometati postupak uticanjem na svedoke i da će u kratkom vremenskom periodu ponoviti krivično delo. Potvrđeno je iz Prvog osnovnog tužilaštva. Poznati modni kreator se, podsjetimo, sumnjiči za ugrožavanje sigurnosti i protivpravno lišenje slobode. Kostić je danas, podsjetimo, nešto posle 14 sati sa lisicama na rukama, u pratnji policijskih inspektora, sprovede na saslušanje i tužilaštvo.